Grad Niš već drugu godinu za redom objavljuje konkurs za finansiranje projekata koji bi trebalo da unaprede položaj mladih u Nišu. 2 miliona dinara iz gradske kase izdvojeno je za projekte koje osmisle udruženja i omladinske organizacije, dok je 1 milion predviđen za realizaciju ideja neformalnih grupa građana. U analognoj situaciji trenutno u gradu komisija je donela odluku da prioritet ove godine bude aktivno učestvovanje u društvenim tokovima kroz afirmaciju i podršku omladinskim aktivnostima, omladinskom radu i neformalnom obrazovanju, razvoju mogućnosti za kvalitetno sprovođenje slobodnog vremena mladih i ono što je možda najbitnije za nas, a to je unapređivanje uslova za bezbedan život mladih. Maksimalan iznos po projektu za udruženja i omladinske organizacije je 200.000 dinara, a za udruženja građana 100.000 dinara. Uslovi konkursa su isti kao i 2013. s tim da prilikom prijavljivanja na konkurs neformalne grupe građana moraju da imaju memorandum o saradnji sa nekom nevladinom organizacijom. Takođe, u odnosu na prošlu godinu, ove godine promenjen je sastav komisije. Većinu članova od 5, a to su troje, znači čini većina predstavnika iz reda organizacije civilnog društva. To bi trebalo da osveži i već se vide rezultati jednog takvog zajedničkog rada i da neke stvari, da utiče na to da se neke stvari u odnosu na prošlu godinu promene. Prošle godine na konkurs je stiglo 29 projekata, od kojih se 13 realizovalo. Ovogodišnji konkurs traje do 9. juna, posle čega će komisija birati projekte koje će grad finansirati, a rezultati će biti objavljeni do kraja juna.